Na koncertu Bajram Dođe Mirišu Avlije Međlis islamske zajednice Sarajevo ugostit će neke od najpoznatijih izvođača duhovne i popularne muzike iz Bosne i Hercegovine, regiona i Turske. Očekuju 5000 posjetilaca, a prihod od koncerta će biti usmjeren u humanitarne svrhe za pomoć Gazi i Palestini. Sav prihod ide u dobrotvorne svrhe, što je jako pozitivno i pohvalno i naravno u toku Ramazana i Bajrama, jeli, kao što znate, treba da udijelimo i da damo, tako da pomognemo. Evo, ovo je jedan poziv. Moj rad je našao svoje mjesto u duhovnoj muzici ovdje na prostorima Bosne i Hercegovine, tako da je to mene ponijelo da još više radi. Umjetnost spaja. Jedna stvarnost je da mi imamo zajedničku prošlost, ali također i ova umjetnost i duhovna muzika također je jedan od mostova koji spajaju naše prijateljstvo i bratstvo koje postoji među našim narodima. Muzički producent koncerta kazao je da su pokušali spojiti tradicionalnu bosansku i tursku duhovnu muziku, u čemu su im pomogli dva najbolja izvođača, Ilahija i Kasida iz Turske, Sami Ozeri, Mustafa Demirci te Burhan Šaban. Mi pokušavamo nekako da izblendamo tu našu muziku sa njihovom. Skale su potpuno drugačije. Znate kako je to, koliko je to znanje ispred našeg znanja, koliko Turci ozbiljno studiraju svoju muziku. Međlis islamske zajednice Sarajevo već 17. godinu povodom Ramazanskog Bajrama organizuje koncert čiji je cilj da večernje sate prvog dana Bajrama građani provedu uz Ilahije, Kaside i Sevdalinke. Bajramskim koncertom se ujedno završava projekat Visit Sarajevo Feel the Spirit of Ramadan, koji su organizovali zajedno s turističkom zajednicom kantona Sarajevo.